Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Prvi dan predizborne kampanje u Srbiji. Srpska napredna stranka prva je predala liste za parlamentarne izbore, ali i izbore u Beogradu. Predsednik socijaldemokratske stranke Boris Tadić saopštio je da ta stranka prihvata da učestvuje na predstojećim izborima na listi Srbija protiv nasilja. Zamenik predsednika Srpske radikalne stranke Aleksandar Šešelj kaže da će ta stranka na predstojećim izborima imati koalicioni nastup sa SNS-om na lokalnim, ali ne i na parlamentarnim izborima. Predsednik izvršnog odbora SNS-a Darko Glišić predao je gradskoj izbornoj komisiji listu Aleksandar Vučić, Beograd ne sme da stane, za izbore u Beogradu. Predsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević predao je danas u 12 sati Republičkoj izbornoj komisiji listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, za parlamentarne izbore uz 92.637 potpisa. Listu Srpske napredne stranke je došao da podrži juče veliki broj građana u opštini Stara Pazova, a u sedištu stranke bio je i predsednik opštinskog odbora Đorđe Radinović. Potpisi su prikupljani na 6 mesta u opštini i u roku od 2 sata svoju podršku u ovoj listi ukazalo je preko 600 građana. Danas je predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić raspisao parlamentarne izbore i mi smo prvi prionuli na posao. Na 6 mesta prikupljamo potpise i trebalo bi da prikupimo oko 600 potpisa, što je naša obaveza za podršku republičkoj listi. Prema prvim pokazateljima i velikom broju građana koji su se odazvali večeras, gotovo duplo više od očekivanog, meni uliva nadu i pokazuje dobro raspoloženje za izbore, rekao je Radinović. Penzioneri koji pripadaju kategoriji samostalne delatnosti, njih 110.489, danas su dobili penzije uvećane za 5,5%, a za dva dana, 4. novembra, bit će isplaćene veće penzije i za vojne i poljoprivredne penzionere, izjavio je danas potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali. Potom će 10. novembra biti isplaćene uvećane penzije za penzionere koji pripadaju kategoriji zaposleni, a kojih je više od 1,3 miliona. To je još jedno ispunjeno obećanje, još jedna potvrda ispravnosti naše ekonomske politike i pokazatelj naše brige za najstarije. Pritom, penzionere uskoro, već od 1. januara naredne godine, očekuje novo povećanje penzija od 14,8%, rekao je Siniša Mali. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za obuku 300 novih vatrogasaca za potrebe skoro svih stanica u Srbiji. Još dva nova vatrogasca imaju priliku da se pridruže Staropazovačkom vatrogasno-spasilačkom timu. Pored Stare Pazove, na teritoriji Sremskog upravnog okruga, mesta za još dva vatrogasca ima u Sremskoj Mitrovici, kao i za još po jednog u jedinicama u Pećincima i u Šidu. Živoslav Ivković, komandant vatrogasno-spasilačkog bataljona u Sremskoj Mitrovici, je rekao da pravo učešće imaju lica koja posjeduju vozačku dozvolu B kategorije, s tim da u roku od 18 meseci od dana završetka obuke moraju da se osposobe za upravljanje motornim vozilom C kategorije. Prijave i sva potrebna dokumentacija podnose se u policijskim stanicama po mestu prebivališta kandidata, gde mogu i dobiti sve potrebne informacije vezane za konkurs. Oni koji ispune sve pomenute uslove i uspešno prođu sve faze selekcije, rangiraće se na osnovu zbirnih rezultata u svim delovima selekcije. Rok za prijavu ističe 10. novembra. Udruženje staropazovačkih poljoprivrednika organizuje sastanak na čijem će dnevnom redu između ostalog biti dogovor oko cene arende za sledeću godinu. Sastanak će biti održan sutra u Beloj zgradi sa početkom u 19 časova, a iz udruženja pozivaju kako poljoprivrednike, tako i građane koji daju zemlju u zakup da prisustvuju sastanku na kome bi trebalo da se postigne dogovor oko visine cene zakupnine poljoprivrednog zemljišta. Predstavu Kovači Miloša Nikolića u režiji Aleksandra Baka odigrali su članovi Slovačkog pozorišta VHV i Stare Pazove na domaćoj sceni sinoć u okviru 53. smotre dramskog stvaralaštva Slovaka u Vojvodini Pozorišni lobor. Prema oceni žirija i publike za glumca večeri je proglašen Zdenko Kožik. Ova komedija se igra na maloj sceni, a sinoć je scena bila premala za gledaoce koji su došli da pogledaju domaći ansambl, a glumci večeri i redi
roditelj Aleksandar Bako složili su se da je bilo veliko zadovoljstvo igrati pred velikim brojem gledalaca. Prelazimo na servisnu informaciju. Iz EPS-a najavljuje elektromontažne radove za sutra u Staroj Pazovi, kada će bez struje od 9 do 14 časova biti Partizanska ulica od početka do ulice Jana Sikore. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove plasirale su se u polufinale Kupa Srbije, pošto su sinoć na svom terenu u četvrtfinalu pobedile Srem i Sremske Mitrovice 3:0. Ubedljivom i očekivano dobrom igrom, odbojkašice Jedinstva nastavile su sa serijom pobjeda na svim frontovima i za manje od sat vremena uspjele su sebi da obezbede mesto u polufinalu 58. Kupa Srbije. Najefikasnije u trijumfu ekipe iz Stare Pazove bila je Una Vajagić sa 13 poena, dok je kod gošći Ana Mihajlović dodala 8 poena. Plasman u polufinale Kupa u konkurenciji odbojkašica izborili su još Tent iz Obrenovca, Crvena zvezda i UB, a polufinalne utakmice zakazane su za 22. novembar i 13. decembar. Sutra toplo i vetrovito vreme, prepodne malo i umereno oblačno i suvo, poslepodne oblačno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom uz pad temperature i slabljenje vetra. Ponegde se očekuje i veća količina padavina za kratak vremenski period. Najniža jutarnja temperatura do 15, najviša dnevna sutra do 23 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.